Dugogodišnji problem loših uslova za rad sudija Općinskog suda u Tuzli uskoro će biti riješen prelaskom u novo izgrađenu zgradu. Zvanično useljenje u moderno uređene prostorije predviđeno je za kraj januara, a prva suđenja trebala bi početi u prvim danima idućeg mjeseca. U odnosu na sve ostale pravosudne institucije u Bosni i Hercegovini, Općinski sud u Tuzli trenutno se nalazi u najtežoj poziciji jer sudije rade u izuzetno teškim uslovima. Tačno je, prema pismenim, zvaničnim, potvrđenim informacijama od izvođača radova i nadzora nad izvođenjem radova, do kraja ovog mjeseca očekuje se da će biti izvršena predaja zgrade ovom sudu na korištenje. Nova zgrada, koja će objediniti dosadašnje 4 različite lokacije ovog suda, doprineće bržem i efikasnijem radu i omogućiti bolju uslugu građanima. Realno možemo očekivati da će početkom februara početi suđenja u novoj zgradi. Obzirom da sud radi trenutno na 4 različite fizičke odvojene lokacije, koncentracijom na jednom mjestu zaista će biti u značajnoj mjeri olakšan rad suda, kada govorimo o rukovođenju, nadgledanju i praćenju rada suda, a što se tiče stranaka, također stranke će imati i svi korisnici sudskih usluga imat će mnogo bolju uslugu, obzirom da će na jednom mjestu moći obaviti sav posao, i očekujem sasvim sigurno da će se brže rješavati sudski predmeti nego što je to bilo ranije. Prije nego što se zvanično Općinski sud u Tuzli izmjesti u nove prostorije, javnost će biti obaviještena na preskonferenciji o svim korisnim detaljima. Predsjednik Općinskog suda Muhamed Tulumović nam je pojasnio da, iako Tuzla ima status grada, zvanično ime suda ostaje općinski jer je to tako zakon predvidio. Podsjećamo, izgradnja nove zgrade Općinskog suda u Tuzli počela je u julu 2018. godine na mjestu gdje je nekada bio dom armije. Sredstva su raspoređena tako da je Evropska unija izdvojila okvirno 4,5 miliona maraka za izgradnju ove nove zgrade, za koju se smatra da će riješiti problem kako Općinskog suda u Tuzli, tako i sudija koji rade u njemu, a ponajviše građana.